Analizu spektara možete raditi pomoću jednostavnog spektroskopa napravljenog od kutije ICD-a koji služi kao optička rešetka. Kutija služi kao mračna komora kako vanjska svjetlost ne bi utjecala na izvor svjetlosti koji želite promatrati. Sa prednje strane se napravi uski prorez kroz koji ulazi svjetlost željenog izvora, te se pri dnu kutije napravi veći prorez kroz koji se spektar može promatrati ili snimati. CD se umeće pod kutom tako da se svjetlost sa proreza razlaže prema promatraču. Spektar se može opažati golim okom, ali puno zanimljivije je snimiti spektar pomoću digitalnog fotoaparata, pošto se ta snimka kasnije može analizirati na računu. Ukoliko imate fotoaparat na kojem se ručno može namještati otvor blende ili duljina ekspozicije, moguće je snimiti spektar slabih izvora svjetlosti, ili ako se radi o jakim izvorima svjetlosti poput sunca ili lasera, fotoaparat vam omogućuje da ih sigurnije promatrate, pošto su ti izvori ne mogu promatrati golim okom. U okolini se lako dolazi do različitih izvora svjetlosti, a najjednostavniji izvor na kojem se vidi linijski spektar su štedne žarulje pomoću kojih se može vidjeti emisijski spektar žive. Laseri mogu poslužiti za kalibraciju u slučaju da želite odrediti frekvencije pojedinih linija. Jednom kada snimite željeni spektar, moguće je napraviti analizu spektara na računu. Program Tracker omogućava analizu snimki i videa, te između ostalog omogućava jednostavnu izradu usporedbe intenziteta i frekvencije svjetlosti. Program je besplatan, a također dolazi i sa već gotovim snimkama spektara. Ovdje je prikazano sučelje trekera i učitana je već postojeća snimka spektra vodika sa prethodnom analizom spektra. U centru ekrana je sama fotografija spektra, ljubičasta linija u centru označava dio fotografije koji se uzorkuje za analizu. Sa desne strane može se vidjeti graf koji uspoređuje relativni intenzitet svjetlosti na y-osi sa raspodjelom po frekvencijama na x-osi. U nekoliko koraka moguće učitati vlastitu fotografiju i napraviti novu analizu. U mom primjeru radi se o spektru žive. Ovakva mjerenja mogu se iskoristiti u sklopu nastavnih jedinica vezanih uz proučavanje strukture atoma, poput kvantizacije energetskih nivoa, te razvoj modela atoma. Pomoću direktnih promatranja mogu se prikupiti osnovne informacije, a kasnije se ta promatranja mogu objasniti upotrebom simulacija. Sveučilište u Koloradu je razvilo niz interaktivnih simulacija, uključujući one za modele atoma, te za princip rada plinskih žarulja, poput štednih. Te simulacije su besplatne i prevedene na hrvatski, te su vrlo praktične za ovakav tip poučavanja. Što se kompliciranosti izvedbe tiče, osnovni materijali su vrlo jeftini, pošto se mogu iskoristiti stare kutije CD-i. Potrebno je uložiti nešto novca u razne izvore svjetlosti, iako mnogo toga je odmah dostupno u okolini. Potreban je pristup računalom i digitalnom fotoaparatu, s time da se isplati imati kvalitetniji fotoaparat sa ručnim kontrolama. Za bolje rezultate je dobro imati pristup mračnoj prostoriji, no to nije uvijek nužno. Izvedba pokusa je prilično jednostavna, te ne mora dugo trajati. Kompliciranije je napraviti mjerenja sa kalibracijom, no računalna analiza omogućava lako prikupljanje i obradu podataka. Fizička konstrukcija je obično najveći problem, pošto sve treba biti stabilno i pravilno namješteno. U slučaju da imate više sredstava, može se uložiti u različita poboljšanja, poput holografske optičke rešetke, boljeg fotoaparata i razne specijalizirane izvore svjetlosti. Također postoje i komercijalni spektrometri za obrazovne namjene. One su ipak više struko skuplji, no daju bolje rezultate mjerenja i praktičniji su za uporabu.